من رياحين الحكايا قد روى الراوي الروايا حكمة فيها وعبرة نستقيها في النهاية. إن تعي فيها المعاني لن تعاني فالمعاني لن تطال بالأماني إنما تأتي بجد واجتهاد والرضا يا رب مطلب وغاية والرضا يا رب مطلب وغاية. بسم الله رد Teda ovako, da smo rekli srški iz istih, mislim, čuje iz koveru kod Anders, tako dalje. Često spomni jedna stvar, da dan neće Allah, jesu počasti indice srca koji neće sto, koji nije dosadno toga, to mi se čuo te stvari koji se, neki kažu, te žene po tome. Ja sam mi jasno zašto da s drugim koji se isto bilo dan danas, mnogo ljudi kao Allah, počasti pa Isusom, međutim, on su, što se tiš njega akidenu, među jedna prije česna kufra šeka, tako dalje. Ja zna kako se tu čistoću misli, da, na kakav stav, te karakteristike koje se opisuju, Prvo to što se ti čuje govor ljudi nije šerijetski tekst. Šerijetski tekst je ono što je Allah objavio u Koranu ili poslanik alejhi salatu vesselam u vjerodostojnom hadisu. Što se tiče šerijetskih tekstova, rezime je svih tekstova po tom pitanju ono što je poslanik alejhi salatu vesselam rekao na kraju jednog dugog hadisa u Muslimu sahihu wal Kur'anu hujjatun laka aw alejk. Kur'an je dokaz za tebe ili protiv tebe. One koje Allah počasti da iskreno sa objeđenjem, ispravno i tako dalje, druže se, ona ne se odnosi ta priča. Za razliku od one koji zloupotrebljavaju Kur'an, koji ne rade po Kur'anu, Kur'an će biti dokaz protiv njih. I ono što su nahipsali, što znali, biti će dokaz protiv njih. Pa kao što se kaže, će biti u hadisu Jekara Vartapi, uči i peni se, tako se isto kaže da se raspiri džehennem trojicom, jedan od njih učaš Kur'an. I nije to doslovno i bukvalno tako, nego se to odnosi na one koji iskreno, uporno, Allah radi, uče, čitaju, koriste se, druže se zato što vole, primjenjuju, ponašaju se u stavu s Kur'anom i ostale stvari. Molimo Allah da nas učini takvim, ali nije to, mnogi se zavode time. I kontar su krenuli putem hifza su već u dženetu. Ili ako su nahifzali Kur'an, da su već u dženetu, daleko je to od dženeta. Dobili su makser i oštice. Sigurno će jedna strana biti propadena. I ovo nije odvraćanje, ali tako nas uči Allah u Kur'anu, tako nas uči poslanika da ih stavlja u hadisu. Ima ajeta također koji se može direktno razumjeti. Da čovjek može dobiti dokaze, a zatim ih upotrijebiti ili zloupotrijebiti, pa će biti dokaz za njega ili protiv njega, pa će uspjeti ili propasti. I najviše se insan boji kad postigne nešto. I Allah kaže, وَلَّذِينَ يُبْتُونَ مَا آتَوَا قُلُوبُهُ مَجْرَةٌ أَنَهُمْ إِلَى رَبِّهِمْ رَاجِعُونَ Koji rade ono što rade, a strahuju zbog povratka pred gospodara. Pa poslanik alejhi salatu vesselam pita suprugu, ko su oni šta misliš, kaže radijallahu anha, to su kradljivci i ostali grešnici, kako već kaže. Prepričava Madis. Kaže, ne. To su oni koji klanjaju poste, zekaj daju i strahuju da li će im biti primjeni, ne. Tako da ogromna je blagodat biti počašćen, da imaš kontakt s Kur'anom, kada smo govorili o onom dersu poznatom. Ko se bavi Kur'anom, bavi se najboljim stvar u tom vremenu, osim farzova. Bilo da čitaš, bilo da razumiješ, bilo da pamtiš, bilo da ponavljaš, bilo da razmišljaš. Ali ako su ispunjeni ostali objeti. S druge strane, svaka blagodat je imanet iskušenja. Pa što veća blagodat, to veća opasnost da se ne zloupotrijebi. A hifz je jedna od najvećih blagodati koju čovjek može upotrijebiti. Pa da doživi jednu od najvećih propasti. I muslimana Allah odgaja tako da teži ka tim izazovima, ne da od njih bježi. Znači koliko god ovo se djelovalo skroz kontra onome što smo pričali, što na halkama hifsa pričamo zajedno i tako dalje, to treba da motiviše čovjeka da još više zgrabi i da bolje koristi, a ne da pobjegne od toga. Jer ako izmakneš se, sigurno si propao.
sigurnost neku bitku. Po toj logici niko ne bi trebao da radi, jer možda zaradi, možda ne naplati, možda ne iskoristi gdje treba i ostalo. Ne, radimo i zarađujemo, onda s tim imetkom gledamo da upravljamo onako kako je propisano, kako je korisno i kako je najbolje. I zato, s jedne strane, musliman mora se trudi, s druge strane, mora da se pazi. Namaz. Juče sam govorio na desu o tome, a prije 4 godine ima snimljeno, čini mi se. Namaz, došaptavanje sa Allahom, razgovor sa Allahom, prilika. Mislim, sve ono što namaz znači, da ne se ne ponavlja. Istovremeno, jedna od najvećih provokacija gospodara svijeta, ako nisi svjestan šta pričaš, ako nisi skrušan, ako nisi prisutan. Dozivaš ga i okrećeš se. Na mene neko kaže, ja se okrenjam, molim, on se okrenje tamo, negdje li gleda, pa drugi, pa treći puta, ne ljutio bi se. A ti staneš pred Allaha, govoriš, alhamdulillahi, rabbil alamin, Allah ti se odazove i kaže ono što kaže, a ti tamo kontač je završio posao, nisi. Problem. I tako cijeli namaz mi znamo provocirati Allaha uzvišenog. Iako je namaz od najboljih dijela, može ga čovjek upotrijebiti ili zloupotrijebiti. Onda se Allah popravi. To ne znači da ne treba klanjati. Naprotiv, treba klanjati i treba učiti sve ono čime se namaz popravlja, uspostavlja, čuva i to trudit se u životu da se to primjeni. Allah nagradi.